Fond za izbjegla i raseljena lica i saradnju sa Srbima u regionu autonomne pokrajine Vojvodina uručio je stočnu hranu srpskim povratnicima u Drvaru, Grahovu, Glamoču i Petrovcu u Federaciji BiH. Za Bosansko Grahovo, koja je jedna od najnerazvijenijih opština u Federaciji BiH, pomoć u stočnoj hrani od velikog je značaja jer je poljoprivreda za veliki broj domaćinstava jedini izvor egzistencije. Najviše kod nas imamo stočara, znači drže ovce, krave, koze. Imamo jednog farmera koji krmače drži. 25 tona stočne hrane namijenjeno je za 4 povratničke opštine sa većinskim srpskim stanovništvom u Federaciji BiH. Zaista dugujem zahvalnost i lokalnim samoupravama koje su zajedno na ovom projektu sa nama sarađivale, omladinskoj organizaciji Drvar, svim volonterima koji će učestvovati u podeli ove pomoći do krajnjih korisnika, a također mi je zaista veoma drago što su danas sa nama i predstavnici Sekretarijata za raseljena lica i migracije Republike Srpske. A sa predstavnicima Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migracije, Fond za izbjegla raseljena lica i saradnju sa Srbima u regionu autonomne pokrajine Vojvodine, već je potpisao sporazum o saradnji koji će biti realizovan u narednom periodu. Ja hoću da vas napomenem i da upoznam javnost da i Republički sekretarijat u okviru svojih domaćih sredstava realizuje određene projekte kako prethodnih godina, tako pripremamo i program za rješavanje problema izbjeglica i povratnika na teritoriju ove 4 opštine. Tokom marta Sekretarija za raseljena lica i migracije Republike Srpske raspisaće javni poziv na koji će se opštine moći prijaviti, bilo da je riječ o oblasti infrastrukture ili društvenog života. Javni poziv je otvoren i za pojedince koji mogu aplicirati za pomoć u poljoprivredi i stočarstvu.